Nova serija multifunkcijskih uređaja kompanije HP predviđena je za korisnike iz takozvanog small office home office segmenta, o čemu govori predviđeni mesečni objem štampe od oko 30.000 stranica. Sa druge strane, cena uređaja je iznenađujuće povoljna ako imamo u vidu da je reč o sistemu baziranom na Color laserskom štampaču. U osnovnoj konfiguraciji HP Color LaserJet CM1312F korisnik dobija kompaktan i lepo dizajniran uređaj koji se sastoji od već pomenutog Color lasera, flatbed skenera i fax uređaja. Zahtevniji korisnici mogu da nabave verziju uz koju se dobija ADF kapaciteta 50 listova, mrežni konektor, slot za memorijske kartice i dodatna fioka za papir. I bez tih dodataka reč je o sjajno uklopljenom uređaju koji lako ispunjava dva osnovna zahteva kancelarijskog okruženja, brzu štampu i ekonomičnost upotrebe. Mehanika uređaja obezbeđuje da se kod štampe i skeniranja materijal proizvodi brzinom od 8 strana u minutu, kada se upotrebljavaju boje. Kod upotrebe samo crnog ketridža brzina raste na 12 stranica, što je za ovakav tip uređaja sasvim zadovoljavajući. Uostalom, osnovna namena ove mašine nije da se proizvode hiljade stranica standardnih dokumenata, već da omogući manjim preduzećima da značajno unaprede poslovna dokumenta koje koriste u komunikaciji sa klijentima. Visok kvalitet otiska je postignut upotrebom hardverske rezolucije od 600 dpi i dodatne HP ImageRed 3600 tehnologije za poboljšanje štampe. CM1312 za štampu koristi jednoprolazni sistem provlačenja papira preko 4 odvojena ketridža. Što se tiče skenera, on je sposoban da digitalizuje materijal u rezoluciji od 1200 dpi, a uz uređaj se isporučuje koristan softver za optičko prepoznavanje karaktera.